Nakon što je snimljen i zadnji kadar za najavni spot Sarajevo Grand Prix-a sa poznatim kantautorom Dinom Merlinom i Claudijom De Carvalho, višestrukom svjetskom prvakinjom u biciklizmu kao oficijalnim promotorima manifestacije, počela je kampanja pozivanja biciklista širom Europe. Na ovaj prestižni događaj u organizaciji Biciklističkog saveza Bosne i Hercegovine, a pod pokroviteljstvom Tour de France-a, prijavilo se 25 ekipa, 120 profesionalaca koji su željno htjeli osvojiti prvi Sarajevo Grand Prix. Sa takmičarima sa različitih meridijana svijeta. Fondacija Sarajevo srce Europe pokrenula je niz projekata koji obilježavaju 100 godina od početka Prvog svjetskog rata, a Grand Prix je jedan od njih, pod pokroviteljstvom organizacije Mission de Centenary i francuske ambasade u Bosni i Hercegovini, a sve je finansirano od strane Europske unije i partnera. Za nas je zaista pravi simbol što ćemo Sarajevo Grand Prix utrku organizovati ovdje u Sarajevu. Na biciklu izlaze iz 40 nacija, 30 zemalja. Jedna poruka solidarnosti, poruka razumijevanja i što je najvažnije, poruka mira. Christian Proudhon i šampion Tour de France su s nama. Greg LeMond, Job Zoetemelk, Bernard Thévenet, Stephen Roche. Nakon više mjesečnih priprema došao je 22. juni. Na startu smo ugostili ministra odbrane Francuske, direktora Tour de France te 4 šampiona Tour de France. U Sarajevo je specijalno za ovu priliku dovežen oficijalni automobil Tour de France, popularna crvena Škoda koja je bila ispred same povorke biciklista. Više od 3000 biciklista učestvovalo je u ovom događaju sa živim prenosom na BHT1. Svi su mogli da prate šta se dešava u određenom trenutku. Na startu su prvo bili takmičari, a zatim rekreativci koji su svojom kolonom formirali žutu liniju mira. Žuta linija formirana u saradnji sa Francuskim kulturnim centrom u Bosni i Hercegovini i Radio Kameleonom još jednom je iz Sarajeva poslala poruku mira u svijet. Biciklisti profesionalci krenuli su na svoj put dug 140 km koji ih je vodio kroz 10 općina i opština ovog dijela Bosne i Hercegovine uz posebno težak uspon na planinu Igman, dok se druženje za rekreativce nastavilo na Wilsonovom šetalištu gdje smo nagradili najsretniji. Nakon više od 3 sata vožnje svi smo zajedno dočekali prvog pobjednika Sarajevo Grand Prix-a, Marina Mateja, Slovenca koji je vozio za ekipu iz Austrije. Dodjelom pobjedničkog pehara, događaj koji je trebao ovom gradu i ovoj državi je tako priveden kraju, ali samo do sljedeće godine. Više od 500 medija prenijelo je vijest o održavanju Sarajevo Grand Prix-a. O ovom jedinstvenom događaju za Bosnu i Hercegovinu izvještavali su između ostalih i BBC, Independent, Chicago Tribune, ESPN, Yahoo, CNBC, Al Jazeera, Euronews, Slobodna Evropa te oficijalna stranica Tour de France, a vijest o samom održavanju utrke prenijele su sve svjetske agencije. Do sljedećeg drugog Sarajevo Grand Prix-a, vozite svoja bicikla i budite dio biciklističkog svijeta.